prevencijom protiv korupcije. Završava se vetropark Malibunar. Održana sednica sindikata Uprave Vojvodine. Danas je Mala Gospojina. Sutra u Vršcu do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite žurnal. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je najavio da će u narednim nedeljama biti ponuđen koncept pomoći poljoprivrednicima za otklanjanje posledica suše. Moramo da vodimo računa da država nema kapacitet da uvek kompenzuje štete, ali će naći načina da pomogne. Imamo dva seta mera, opšte i ciljane, rekao je ministar Nedimović i dodao da će se sa merama krenuti u prvim danima oktobra. Ministar pravde u Vladi Republike Srbije Nela Kuburović izjavila je danas da su unapređenje transparentnosti, veća efikasnost u radu državnih organa i bolja koordinacija antikorupcijskih institucija prioriteti sprovođenja projekta prevencija i borba protiv korupcije. Ona je govorila i o efektima primene zakona o nasilju u porodici. Kuburović je na otvaranju tog projekta u Palati Srbije podsjetila da se na on finansira u okviru IPA programa Evropske unije za Srbiju, dodavši da je nulta tolerancija prema korupciji jedan od najbitnijih zadataka svake države. Činimo sve kako bi obezbedili neophodne uslove za efikasnu implementaciju zakona o nadležnosti organa za suzbijanje organizovanog kriminala, terorizma i korupcije koji počinje da se primenjuje 1. marta 2018. godine. U narednih 6 meseci pre svega treba da pojačamo kapacitete javnih tužilaštava i sudova, da organizujemo adekvatne obuke upravo kako bi imali specijalizovane tužioce koji će da postupaju u procesuiranju krivičnih dela sa koruptivnim elementima. Prema njenim rečima, više javna tužilaštva u Beogradu, Novom Sadu, Kraljevu i Nišu bit će regionalni centri u kojima će se formirati posebno odeljenje za procesuiranje krivičnih dela sa koruptivnim elementima. Osvrnula se i na efekte primene zakona o nasilju u porodici. Za nešto više od 3 meseca mogu da kažem da je razmatrano preko 9.000 slučajeva nasilja u porodici, da je na osnovu podataka koje imamo od strane tužilaštva i sudova u 3.900 slučajeva predloženo produženje hitne mere, to jest udaljenje nasilnika iz stana ili zabrana prilaska žrtvama, da su sudovi usvojili u 3.800 slučajeva hitnu meru. A ono što je najbitnije je da ovaj zakon predviđa osnivanje i tela koje se sastoje od tužilaca, sudija, policije, predstavnika centara za socijalni rad, koji i nakon prijave i odlučivanja o hitnoj meri treba da nastave da razmatraju slučaj i da utvrđuju individualni plan za žrtve, što upravo pokazuje kolika je ozbiljnost ovog zakona i u preko 2000 slučajeva taj individualni plan je izrađen, što znači da se na određeni način pruža podrška žrtvama i nakon izricanja hitne mere. Srbija će do kraja godine dobiti još jedan vetropark snage 8 megavata. Radi se o vetroturbini Malibunar kod Alibunara koji gradi belgijska kompanija Elisio. U ovoj firmi su najavili nastavak investicije, odnosno izgradnju još 21 vetrenjače ukupne snage 42 megavata. U toku je montaža posljednje turbine vetroparka Mali Bunar u okolini Alibunara i to je prvi od dva projekta koje u Srbiji realizuje belgijska firma Elisio, na čijem se razvoju krenulo pre 7 godina. Vetropark Mali Bunar ima 4 turbine ukupnog kapaciteta 8 megavata. Obezbeđeno je kompletno investiranje. Vrednost projekta je 14 miliona eura, od kojih je 9,8 miliona iz komercijalnih kredita. Godišnja proizvodnja u ovom vetroparku biće oko 25.000 megavata, što je ekvivalent za snabdevanje strujom 7.200 domaćinstava. Prvi kilovati struje u fazi testiranja iz ovih vetrenjača počeće da se proizvode u novembru, a sa redovnom proizvodnjom za potrošnju krenuće se u februaru naredne godine. Umeđu vremenu intenzivnije će se nastaviti započeti poslovi na realizaciji drugog projekta, odnosno vetroparka Alibunar, koji će se naslanjati na ovaj koji je u završnoj fazi. Vetropark Alibunar sastojeće se od 21 turbine, ukupno kapaciteta 42 megavata. Obezbedili smo također finansiranje vrednosti 80 miliona evra. Od toga 19,1 milijon evra obezbeđeno je od IFC, odnosno Svetske banke, 40 milijona evra obezbedili smo u sindikalnom kreditu komercijalnih banaka, a i također i mi učestvujemo sa nekih 20 milijona evra kao investitori.
Po završetku oba projekta, za koje je trebalo 7 godina da se pribavi potrebna dokumentacija i obezbede dozvole, ovde će biti 25 vetrenjača ukupne snage 50 megavata. 2014. godine donošenje zakona o energetici, a naročito prošle godine kada je na predlog Ministarstva rudarstva i energetike vlada Srbije usvojila uredbe koje regulišu oblast obnovljivih izvora energije i kada ih je unapredila ove godine, dobili smo jedan potpuni zakonodavni okvir i to je razlog zato što je projekat baš sada zaživeo. Projekat se realizuje uz dobru saradnju sa Pokrajinskim sekretarijatom za energetiku, Ministarstvom za energetiku i EPS-om, ističu u firmi Elicija. U nadležnom ministarstvu kažu da obnovljivi izvori nemaju alternativu i da su bez ikakve dileme budućnost. Srbija bi do 2020. godine trebalo da ima 600 megavata struje iz obnovljivih izvora energije, pri čemu je predviđeno da se 500 megavata obezbedi upravo iz energije vetra, a 100 megavata iz hidrosektora i biomase. Srpsko zdravstvo dobija najsavremeniju verziju cyber noža, odnosno aparata za stereotaksičnu radiohirurgiju kojim će moći da se zrače tumori u celom telu. Očekuje se da će pacijenti već u martu sledeće godine imati mogućnost da se besplatno leče i na cyber nožu. Kako objašnjavaju Ministarstvo zdravlja, vlada Srbije je posle stručne i detaljne analize opredelila oko 800 miliona dinara za nabavku najsavremenijeg cyber noža. U pitanju je aparat koji je posebno značajan za pacijente s relativno malim tumorima na plućima, kičmenom stubu, jetri, prostati. Danas je u Vršcu održana 4. sednica Pokrajinskog odbora sindikata Uprave Vojvodine. Sednica je održana u novim prostorijama ovog sindikata u Vršcu. Prisustvovali su, pored članova odbora, i predstavnici gradova i okružnih odbora koji su članovi sindikata Uprave Vojvodine. Razmatrano je 5 tačaka dnevnog reda. Glavna tačka bila je analiza materijalnog i socijalnog položaja zaposlenih u državnim organima. Ključna tema je povećanje zarada, odnosno vraćanje zarada, ono što nam je od 2014. oduzeto 10%. Znači, zaposleni u državnim organima, kada kažem državni organi, mislim na ministarstva sve i na jedinice lokalne samouprave, do sada nisu dobile ni jednom povećanje plata, odnosno, ja to kažem, vraćanje zarada. Znači, ove naše zarade, NK, su ispod minimalne zarade. E sad, samim povećanjem ove minimalne zarade, došli smo da i zaposleni sa srednjom stručnom spremom dolaze do izjednačenja sa minimalnom zaradom ili čak i ispod minimalne zarade imaju. Sednici je prisustvovao i predsjednik Samostalnog sindikata Vojvodine, koji je prisutnim ovom prilikom i predstavio aktivnosti sindikata Vojvodine i Srbije. Trenutno je aktuelna bela knjiga. Naime, da pojasnim, vi znate da je Savez stranih investitora napravio belu knjigu koja je rezultirala promjenom zakona o radu. Sljedeća najava promjene zakona o radu je sljedeća godina. Naime, oni nisu zadovoljni ovim promjenama i traže još ustupaka na uštrb sveta rada. I onda je sindikat apropo toga napravio svoju belu knjigu gde je ukazao šta je to što ne valja i šta je to što treba se promeni da bi radnici u ovoj zemlji počeli da liče na radnike u svim drugim zemljama, da se tretiraju kao ljudi i da od svoje zarade prevashodno mogu normalno, odnosno pristojno da žive. Ja sam juče imao sastanak sa premijerom gospodinom Mirovićem, kada je Vojvodina u pitanju, i taj sastanak je bio posvećen socijalnom dijalogu prevashodno. Poglavlje 19 čeka ovu zemlju i ono nalaže prevashodno kolektivne ugovore, uvažavanje socijalnih partnera, ranjive grupe, Rome, žene i tako dalje. I to je nešto što ova zemlja neće moći da izbegne kada su u pitanju poslodavci i njihovo odbijanje kolektivnih ugovora kojima se regulišu prava zaposlenih. Prema rečima predsjednice sindikata Uprave Vojvodine Milen Čipak, ključne odluke biće predočene i resornom ministarstvu za državnu i lokalnu samoupravu, kao i premijerki vlade Ani Brnabić. Zahvaljujući dobroj saradnji između Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i opštine Plandište, obezbeđena su sredstva za organizovanje javnih radova koji su prvenstveno namenjeni za radno angažovanje teže zapošljivih lica i nezaposlenih lica u stanju socijalne potrebe. Ovim programom zaposleno je 22 lica koja će u narednih 4 meseca obavljati poslove u predškolskoj ustanovi, kulturno-obrazovnom centru, osnovnoj školi, narodnoj biblioteci i opštinskoj upravi.
Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je danas isplaćena redovna novčana naknada nezaposlenim licima za avgust. Takođe, sutra će biti isplaćena privremena novčana naknada za avgust nezaposlenim licima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pančevu uhapsili su četvoročlanu grupu sa područja Požarevca zbog postojanja osnova sumnje da su počinili više desetina teških krađa u poštama na teritoriji Srbije kojima je pričinjena šteta od više desetina miliona dinara. IS 1998, MS 1994, ZĐ 1992 i AN 1992 uhapšeni su nakon intenzivnog operativnog rada, u trenutku kada su iz pošte u Banatskom Novom Selu iznosili metalnu kasu sa novcem. Postoje osnovi sumnje da je ova grupa u poslednje dve godine provaljivala u pošte iz koji su iznosili kase, obijali ih, uzimali novac, a potom ih spaljivali. Danas se obeležava Međunarodni dan mira koji postoji od 1981. godine kada su članice Ujedinjenih nacija usvojile deklaraciju o obeležavanju tog dana. Prvi put je obeležen 1982. godine, trećeg četvrtka u septembru i tako je bilo sve do 2001. godine. Generalna skupština Ujedinjenih nacija posebnom rezolucijom 2001. godine proglasila je Međunarodni dan mira 21. septembar i obavezala svet da toga dana u godini bar misli o miru i da ga obeleži raznim skupovima, manifestacijama, marševima mira i koncertima. Neka mir prevlada na zemlji bar jedan dan mira i nenasilja. Tako glasi univerzalna poruka 21. septembra Međunarodnog dana mira, a sve zemlje i narodi pozvani su rezolucijom da slave mir i daju doprinos da on ovlada svetom. Od 2001. godine Međunarodni dan mira dobija svoje mesto ne samo u kalendaru Ujedinjenih nacija, već ga obeležavaju brojne organizacije i pojedinci širom sveta. Zvuk zvona i minut ćutanja tačno u podne postali su već tradicije u zgradi Ujedinjenih nacija u Njujorku. Mir svako tumači na svoj način. Jedno je sigurno, to je kratka ali složena reč po svom značenju. Ljudi je najčešće vezuju za slobodu, prestanak ratova ili mentalni i emocionalni mir. Uvek je važilo pravilo da je najlepše živeti u miru. A kako je rekao Albert Einstein, mir se ne može držati silom, može se postići samo razumevanjem. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas rođenje Presvete Bogorodice Malu Gospojinu, jedan od najvećih zavetnih praznika. Današnji dan se ubraja u 36 velikih praznika u crkvenom kalendaru obeleženih crvenim slovom. Roditelji Presvete Bogorodice Joakim i Ana živeli su u Nazaretu, a ćerku Mariju dobili su u poznim godinama posle 5 decenija braka. Praznik Marijinog rođenja je 21. septembar, ali nije poznato od kada se slavi i obeležava. Najveći srpski srednjovekovni zadužbinar, kralj Milutin, posvetio je bogorodičinim roditeljima crkvu u kompleksu Studeničkog manastira. Maloj Gospojini posebno se raduju mladi koji bi trebalo da pohode svetinje. U narodu se ovaj praznik slavi uz živopisne običaje posebno posvećene rađanju. Neke porodice u svečanom ruhu, iako ne slave i ne idu na slavu, više dana provode u prazničnom raspoloženju, posebno u krajevima gde se održavaju malogospojinski vašari. Veruje se da će jesen i zima biti blagi bez mnogo hladnih dana ako na današnji praznik bude vedro bez oblaka, iako se vidi sunce veći deo dana. Na Malu Gospojinu, isto kao i na Veliku Gospojinu, prema narodnom verovanju postoje i određene zabrane. Žene tako danas ne bi trebalo da spremaju kuću, peru veš i obavljaju druge slične poslove. Postoji verovanje da na Malu Gospojinu ništa ne treba raditi od poslova koji se rade rukama. Na današnji dan, navodno, nije dobro ni započinjati nikakve poslove, već to treba odložiti za neki od narednih dana. U bioskopu Centra Milenijum u petak 22. septembra u 18 časova možete pogledati animirani sinhronizovani film Emoji, a od 21 čas novu akcijnu komediju Kingsman Zlatni krug. Karte se mogu kupiti u turističkoj agenciji Milenijum Travel radnim danima od 9 do 17 časova, a na dan projekcija od 9 sati do početka poslednje projekcije.
Udruženje sportskih ribolovaca Smuđ iz Plandišta od 22. do 24. septembra na ribnjaku Bager organizuje druženje i takmičenje u lovu šarana i jamura u trajanju 42 sata ukupno. Takmičenje počinje u petak u 17 časova i traje do nedelje u 12 časova, a skup ekipa je u petak u 16.30. Može da peca maksimalno 12 ekipa sa po 4 štapa. Za prva tri mesta obezbeđene su vredne novčane i druge nagrade. Zbog radova na redovnom godišnjem remontu u petak 22. septembra bez struje će ostati dobar deo potrošača. Zbog radova na redovnom godišnjem remontu u petak 22. septembra u periodu od 8.30 do 10 časova bez struje će ostati sledeće ulice: Miloša Obilića od broja 2 do 14, od 1 do 9, Kumanovska, Trg Zelena pijaca, zgrade ulaz iz Miloša Obilića i Ferum, Trg Zelena pijaca od Kumanovske do Rumunskog konzulata, zgrade Trg Zelena pijaca 12, 13 kroz 1, 13 kroz 2, 13 kroz 3, zgrada Stevana Nemanje 2, 4, 6, Stevana Nemanje broj 1 i 3, Dositejeva od broja 4 do 12, Rumunski konzulat, Vardarska od broja 2 do 22 kroz A, od 1 do 35, Đure Cvejića od broja 2 do 16 i brojevi 1, 1 kroz A, 1 kroz B, stambene zgrade Trg Zelena pijaca 10, 10A, 11, 11A, Trg Zelena pijaca od Feruma do broja 9. U periodu od 10.30 do 12 časova bez struje će ostati sledeće ulice: zgrade Sterina 1, 3, 5, 7, Dečiji vrtić u Đure Jakšića, DD OR Novi Sad, Republički fond za penziono i zdravstveno osiguranje, Stevana Nemanje od broja 15 do 35, Upravna zgrada 2. oktobra, Dom učenika Stevana Nemanje, Tehnika, stambene zgrade u ulici Sterinoj brojevi 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 19 i 19A, stambena zgrada u ulici Anđer Anković 20, Banka Inteza, kotlarnica u Sterinoj ulici. A u periodu od 12.30 do 14 časova bez struje će ostati ulice Dositejeva od broja 3 do 11, Anđer Anković, stambene zgrade 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 kroz 1, 12 kroz 2, 12 kroz 3, 12 kroz 4, Gradska kuća, Banka Inteza, zgrada opštine, Rumunska crkva, Tehnika, Trg Pobede broj 5, 6, 7, Continental banka, Menjačnica i kiosk od Hotel Srbije MUP Vršac. U Srbiji sutra oblačno i hladno, mestimično sa kišom, u planinskim predelima iznad 1700 metara sneg. Posle podne slabljenje i u većini mesta prestanak kiše. U toku noći delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren u Timočkoj krajini, povremeno jak, severozapadni i zapadni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviše od 14 do 18 stepeni. U Vršcu sutra oblačno, pre podne, kasnije razvedravanje, temperatura do 17 stepeni. Gledali ste Žurnal. Hvala na pažnji.